U Novom pazaru je u 1981. godini preselio nazim Kolašinac, čuveni modelar i kreator obuće koji je životni vek proveo u fabrici obuće RAS. Njegovi modeli bili su poznati u cijeloj Jugoslaviji, ali i šire, a dobitnik je brojnih priznanja kada je u pitanju industrija obuće. Posebno se pamte brojne zlatne košute. Dženaza nazima Kolašinca krenuće sutra od porodične kuće u Omodinskoj ulici broj 12 nakon džume Maza.